Dan borca je državni praznik proglašen 26. aprila 1956. godine i predstavljao je i proslavljao se svake godine u čitavoj zemlji. Posle raspada Socijalističke federativne republike Jugoslavije postao je državni praznik Savezne republike Jugoslavije, ali se kasnije obeležavao samo u Srbiji. Ukinut je 2001. godine odlukom vlade Srbije. Praznik se i danas proslavlja u organizaciji SUBNOR-a Srbije u svim opštinskim i gradskim odborima. Nakon donete odluke o podizanju ustanka usledili su oružane akcije po bivšim jugoslovenskim republikama, počev od 7. jula u Srbiji. To je oružana akcija Rađevačke partizanske čete pod komandom Žikice Jovanovića Španca u Beloj crkvi kod Valjeva. Kao što znate, Pirot i okolina je okupiran od strane fašističke Nemačke 8. aprila 1941. godine. 18. aprila u Pirotu su ušle bugarske fašističke jedinice. Odmah su počeli sa bugarizacijom stanovništva. Partizanski pokret je krenuo veoma rano, ali posle podizanja ustanka, znači pre toga nije bilo taj pokret, veliki broj piroćanaca, odnosno boraca iz pirotskog kraja, bili su u sastavu Svrljiško-Nišavskog partizanskog odreda, koji je formiran 15. septembra 1942. godine na jezerskim pojatama kod Soko Banje. Prva partizanska jedinica formirana na našem terenu formirana je 15. januara 1942. godine. To je bila Pirotska partizanska četa. I naravno, kako je raslo, znači, taj pokret partizanski, narodno-oslobodilačke vojske i tako dalje, na kraju, u našem kraju formirana je do divizije, znači 46. divizija narodno-oslobodilačke vojske, koja je formirana 20. septembra 1944. godine u reonu sela Držini.